Apelaciono vijeće suda BiH odlučilo je da ponovo u drugostepenom postupku koji se vodi protiv bivšeg komandanta 3. korpusa takozvane armije BiH Sakiba Mahmulina posluša izjave svjedoka. Početkom mjeseca BiH sud je poništio presudu od 10 godina zatvora za zločine nad srpskim civilima i zarobljenicima, ubistva i nečovječno postupanje pripadnika odreda El Mujahedin na području Vozića i Zavidovića. Upravo za te zločine je porodica žrtava tereta i sadašnjeg bošnjačkog člana predsjedništva BiH Šefika Džaferovića. Sam slučaj preuzela je Basfija Bidović, koja kaže da su imali pravne argumente za žalbu za izrečenu kaznu u prvostepenom postupku. I tužilaštvo i mi smo predložili više tih reprodukovanja, više dokaza. Međutim, sudsko vijeće je procijenilo da je neophodno provesti reprodukovati ponovo iskaze 8 svjedoka, 5 po prijedlogu tužilaštva i 3 po prijedlogu odbrane. I dok je odbrana tražila oslobađajuću presudu ili ponovljeno suđenje, tužilaštvo BiH tražilo je 20 godina zatvora. Ipak, krajnji epilog je ponovljeni postupak, preslušavanje svjedočenja i to samo za neke od 26 svjedoka i 2 vještaka. A tada će se reprodukovano preslušati svjedočenje Fadila Hasanagića, bivše komandanta 35. divizije 3. korpusa takozvane armije BiH, koji je direktno optužio Mahmulina da je znao i dozvolio ubistva srpskih zarobljenika i da je on lično posredovao. Ostao je upamćen kao svjedok koji se obratio Mahmulinu i upozorio ga da njegovo svjedočenje, kako je rekao tada na suđenju, nije nimalo smiješno i priznao da je Mahmulin mogao da lično njemu naredi da razoruža mudžahedine i spase srpske zarobljenike od monstruoznih ubistava. Naređenja i zapovijesti koje je komandant korpusa izdao, te zadatke sam ja pretočio u zadatke odreda El Mudžahedin i on izdao. Tročlano sudsko vijeće u drugostepenom postupku predvodi ratni sudija Okružnog vojnog suda u Gorazdu Hilmo Vučinić, dok je tužilac mladi Mladen Vukojičić, imenovan na mjesto BiH tužioca prije svega 5 mjeseci. Zbog pristrasnosti i neprofesionalizma u BiH sudu, oštre reakcije tokom cijelog prvostepenog postupka stizale su iz Republike Srpske. Cijeli proces od početka je okarakterisan kao politički, odnosno amnestiranje svih vojnih funkcionera tzv. Armije BiH, ali i političara, ratnog i sadašnjeg rukovodstva SDA.